Pandemija virusa korona tokom prošle godine uveliko je uticala na razvoj opština u Republici Srpskoj, a posljedice pandemije osjetile su se i u opštini Vlasenica, rekao je načelnik te lokalne zajednice Miroslav Kraljević, istakavši da je, uprkos teškoćama, protekla godina bila uspješna za Vlasenicu. Kraljević je naveo da je budžet opštine Vlasenica stabilan i da su uspjeli da adekvatno odgovore svim izazovima sa kojima su se u protekloj godini suočili. Budžet je bio mnogo, mnogo manje nego odnosno ono što je planirano, u drugom dijelu se to dosta popravilo i jednim domaćinskim radom uspjeli smo da iznesemo tu čitavu godinu kalendarsku i u svakom smislu da one ljude koji su korisnici budžeta apsolutno ispoštujemo, zadovoljimo sve, znači počevši od onih plata, primanja investicija i svih onih koji su na grantovima, sve organizacije, znači porodice poginule, boračku organizaciju, ratne vojne invalide, udruženja, sportska udruženja i organizacije i sve one koji su, kao što sam to već rekao, korisnici budžeta. Pored toga imali smo priliku sad u ovom trećem sastanku sa vama, predstavnicima medija, da isto također kažemo sve ono što se radilo na prostorima opštine Vlasenica. Možemo slobodno reći da imamo jednu uspješnu godinu bez obzira na pandemiju virusa korona i neke posljedice, da smo uglavnom ili maksimalno završili, ispoštovali sve one projekte koje smo započeli, kada je u pitanju rad, razvoj, život u ovom gradu, infrastrukturni projekti, gdje je bio cilj da naš grad iz dana u dan bude bolje, lepši, bolje mjesto za život. Naravno, ima dosta projekata koji se prenose ovu godinu kalendarsku, 22. i naredne godine. Znači, mi smo jednostavno lokalna zajednica koja zna gdje hoće i kud hoće, hoćemo i želimo da budemo razvijena opština i u tom pravcu ćemo učiniti sve da ona takva i bude i takva ostane. Naravno, da bi se to realizovalo, potrebno da imate tim ljudi, saradnike, ljude koji rade na funkcijama, koji rade svoj posao, najbolji mogući način i kao takvi da doprinose razvoju našeg grada. Naravno, već sam to također rekao, da je privreda nosilac razvoja naše opštine i da i u tom pravcu maksimalno ulažemo. Kraljević je naveo da veliku zahvalnost duguju vladi Republike Srpske, ali i Srbije, kako za projekte čija realizacija je u toku, tako i za projekte koji su realizovani. Kada riječ o tim projektima, Kraljević je izdvojio neke od infrastrukturnih projekata koji će, kako je ocijenio, poboljšati životni standard ne samo građana Vlasenice, nego i stanovnika regije Birač. Pored onoga što smo započeli ovih godina koje su iza nas, gdje smo završili stambeni objekat za izgradnju, za smještaj porodica koje su raseljeni u ovih 90. godina, znači taj objekat završen, završili smo policijsku stanicu, to je isto projekat koji smo mi predložili, uradili i realizovali. Pored toga imamo projekat kružne rasice koji je također u završnoj fazi, uradili smo brdo infrastrukturnih projekata kad su pitni vodovodi, putevi i svaka ta druga vrsta, kažem, komunikacije putne. To smo realizovali, plan je da ovoj godini već smo raspisali tender za centralni trg, centralni spomenik, Vlasenica nema uređeno to pitanje i naravno zahvalnost je moja prema vladi, prvenstveno znači prema ministru ili ministarki financija gospođi Zori, predsjednik vlade Viškoviću koji su prepoznali tu problematiku, predsjedniku Dodiku. Znači plan je da uradimo taj projekat trga, da on bude jedan od najljepših, da bude Vlasenica prepoznatljiva po tome i centralnom spomeniku. Naravno, ovaj godine plan uz podršku vlade Srbije završi studentski đački dom, da se završi, plan je naš da se uradi garaža u centralnom dijelu grada, da se riješi pitanje parkirališta, također u čitavom gradu, da završimo pijacu otvoreno-zatvoreno i kroz uređenje poslovne industrijske zone Kula Zeban stvorit ćemo uslove za investicije ljudi koji žele da investiraju kako domaćih, tako i oni sa strane. I naravno, kruna svega je da radimo ravnopravno razvoj i sela i grada i ono što se zove Olimpijski centar Jahorina, njima s moje strane zahvalnost što su prepoznali svi oni koji prate projekat da se krenulo sa uređenjem skijališta, to je ski centra igrišta. Oni su završili sa tenderima, nabavkama i čeka se samo još par stvari koje su vezane za cepanje zemljišta tamo oko tih uređenja staze. Mislim da to pri kraju, to je na Ministarstvu saobraćaja i veza. Skijalište igrišta, najavio je Kraljević, trebalo bi da bude otvoreno krajem iduće godine, što će, kako je ocijenio, uticati na razvoj cijele regije Birač. Kraljević je primio plaketu i srebrni znak Crvenog krsta Republike Srpske za doprinos radu Vlaseničkog Crvenog krsta. Priznanje mu je uručila sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Milena Neđić. Danas sam u
imala priliku da uručim zlatni znak načelniku opštine Miroslavu Kraljeviću za sav njegov trud i rad koji nam pomaže u radu Crvenog krsta. Imali smo danas i u narodnoj kuhinji pakete koje smo podijelili s pomoć opštine i načelnika opštine Vlasenica za predstojeće praznike korisnicima kuhinje. Mi imamo oko 40 korisnika kuhinje koji svaki dan imaju po 3 obroka, imaju topli obrok koji nose i kući. I danas smo im obezbijedili pakete za predstojeće praznike da ne bi ovih dana osjetili se odbačenim ili da nemaju. I ovom prilikom se još opet zahvaljujem načelniku opštine. Uz njegovu pomoć smo postigli neke velike rezultate. Imamo prostor koji nam je dala opština i opremila, gdje imamo narodnu kuhinju, gdje ne plaćamo i kiriju, nemamo nekih izdataka, tako da možemo da obezbijedimo i mi hrane i nešto što nam treba s pomoć nekih donatora. Međutim, najveća investicija je opština Vlasenica, koja svaki mjesec prebacuje sredstva za rad kuhinje. U vrijeme pandemije najapoteka u Vlasenici odradila je lavovski posao. Njihov angažman u humanitarnom radu nije ostao neprepoznatljiv. Mladen Bojanić, vlasnik najapoteke u Vlasenici, istakao je da mu je čast što je opštinsko rukovodstvo prepoznalo trud i zalaganje osoblja te apoteke i da se nada da će saradnju sa opštinom u narednom periodu proširiti, te da će ta saradnja koristiti svim građanima Vlasenice. Pošto smo ja i moj Dragan rođak koji držimo Popol apoteku, jedan i drugi odavde, mi smo uvijek u stanju što se tiče bilo kakvih humanitarnih organizacija, pogotovo što se tiče Vlasenice, pošto je to naše mjesto i samim tim smatramo da jedan dio naše zarade treba da ode u te svrhe. Konkretno je bilo paketići za obdanište, konkretno smo radili u školi za vrijeme dana borbe protiv AIDS-a, zatim radimo sa penzionerima, udruženje penzionera, kod nas imaju povoljnost 10% odnosu na čitav asortiman, to je to otprilike nešto za sad. I mladi smo polako, napravit ćemo još nešto. Na području opštine Vlasenica najavljeno je na novogodišnjem prijemu. U narednom periodu će biti realizovani brojni projekti, kao što su izgradnja stambenog objekta za raseljena lica, izgradnja policijske stanice i kružne raskrsnice, kao i centralnog trga i spomenika te studentsko-đačkog doma, garaže u centru grada, pijace te uređenja industrijske zone Kula Zeban. Svi ovi projekti, istaknuto je, značajno će unaprijediti život stanovnika Vlasenice.